U Beogradu održan je šesti kvalifikacioni turnir Srbija Master serije u seniorskoj konkurenciji. Na turniru učestvovalo 60 takmičara iz 12 klubova, a nadmetali su se u disciplini 8 internacional. Mečevi su bili izuzetno napeti, a igrači su pokazali da su letnju pauzu dobro iskoristili i radili na poboljšanju forme. Ovaj turnir je još jednom pokazao da je kvalitet bilijara u Srbiji na svetskom nivou i da je sve više igrača koji su vrlo kvalitetni, pa tako više nema ni izrazitih favorita na turnirima. Prvo mesto na ovom kvalifikacionom turniru je osvojio Goran Mladenović iz bilijar kluba Manila iz Beograda i pokazao da je ipak u malo boljoj formi od ostalih, a presudilo je njegovo veliko iskustvo koje je imao u ovoj disciplini. On je u finalu pobedio prošlogodišnjeg prvaka Srbije u ovoj disciplini Martina Martinovića iz bilijar kluba Libero 5 iz Čačka. Treće mesto su podelili Ivan Pribanović iz Q-bola i Predrag Sović iz bilijar kluba Loznica. Na turniru je bilo juniora koji su se oprobali u seniorskoj konkurenciji. Ostale vesti kao i uvek možete pronaći na našem sajtu sport.b92.net. Novo izdanje sportskog pregleda na programu je večeras, posle vesti koje večeras počinju u ponoć. Ja vam želim prijatan dan.